dva dana u posjeti regionalnoj privrednoj komori Niši i slobodnoj zoni Pirotcu je delegacija iz italijanskog grada Bari. Za nas je dosta važno zato što je to jedna posjeta koja objedinjava tri funkcije. Vođa grupe je direktor jednog od najvećih privatnih univerziteta LUM Univerziteta Bari, a u isto vreme i predstavnik njihove regionalne komore. Mi smo razgovarali o saradnji dve komore i saradnji univerziteta u Nišu, univerziteta u Beogradu John Nesbitt i regionalne privredne komore Niš. A drugi deo delegacije čini predstavnik logističkog centra, od najvećih logističkih centara koji radi u zaleđu Luke Bari. To je logistički centar Bari, Interporto Bari. Oni su došli da razgovaramo o našem projektu Logistički centar Pirot i da razmerimo iskustvo, da vidimo kako oni rade, šta bismo možda mogli zajedno da radimo, i to na neki način govori da je u smislu pripreme za realizaciju našeg projekta Logistički centar Pirot, koji dugo vremena već radimo i za koji imamo visibility studiju. Treća stvar koju ćemo mi danas uraditi je predstavit ćemo slobodnu zonu Pirot, da oni mogu da prenesu njihovim investitorima pogodnosti koje mogu da se dobiju i u granicama slobodne zone Pirot i u celom Pirotu. Pored toga, gospodine Kostiću, što se razgovara o projektu koji ste započeli, da li ste razgovarali kada su bili juče u Nišu o mogućnostima privredne saradnje regiona sa italijanskim privrednicima? Kako da ne, mi smo imali veoma dobar sastanak u regionalnoj komori u Nišu, razgovarano o tome, mi smo im predstavili potencijale regiona, ne samo Pirota, nego i Nišavskog i Topličkog okruga. Ukazali smo im na to šta može da bude interesantno iz italijanske kompanije, naročito u oblasti privrede, za onaj toplički deo u oblasti proizvodnje voća i povrća u delu koji je u Aleksincu, a ovdje ćemo danas malo razgovarati o mogućnostima stočarske proizvodnje u Starom Planini. I da li je zapravo to uloga lokalne samouprave, privredne komore i slobodne zone Pirot da se pravi ambijent, a ne da budete menadžeri? U svakom slučaju je jako dobro da regionalna komora predstavi region, a onda po pojedinačnim njihovim zahtevima da razgovara s kompanijama. Mi smo imali veoma interesantan razgovor i sa Niš Ekspresom, koji je isto imao neke interesovanja u oblasti, za oblasti transporta međunarodnog. Tako da, u stvari, mi stvaramo o mogućnosti da se informacije prenose, da ono što mi radimo oni znaju, da ono što oni imaju kao prednosti mi znamo, i eto, to je otprilike i uloga privredne komore. To se nadovezuje, veoma je kompatibilno i ono što radimo u slobodnoj zoni Pirota.